a brojni ljubitelji elektronskog sporta u Crnoj Gori imaju ozbiljne planove za ovu godinu. Više detalja ima naš Aleksandar Šuković. Aco, dobro jutro još jednom. Šta to sve planiraju gejmeri? Šta je aktuelno kod njih? Pa kod njih je raspored zgusnut za ovu godinu kao da su rukometaši. Zaista veliki broj turnira i manifestacija očekuje nas u toku 2022. godine, a o svemu tom jutros razgovaram sa predsjednikom Saveza Filipom Šoćem. Filipe, dobro jutro. Ajde da se na samom početku osvrnemo na turnir koji nas čeka već u martu, odnosno prva Crnogorska liga, završni turnir. Dobro jutro i hvala na pozivu. Prije svega u martu će se završiti prva Crnogorska liga. Trenutno je završeno peto kolo. Organizovat će Sulanu u Podgoricu, doće četiri najbolje ekipe u Doti, četiri najbolje ekipe u Kanteru, tako da ćemo tu napraviti jedan fini događaj i to će biti uvod, da kažem, za ovu godinu. Mislim da samo Counter Strike igrici da nas ove godine očekuje par jakih turnira s naše strane. Jedan će sigurno biti u Crnoj Gori, drugi je već najavljen u Mostaru. Inače, to će biti sve u organizaciji našeg saveza i naših partnera. Sem toga imamo kvalifikacije za evropska, svjetska prvenstva, veliki broj takmičenja, tako da mislim da gledaocima sigurno neće biti dosadno. Onda nakon toga već u aprilu Apex i ta organizacija, je li pod vašim pokroviteljstvom? Pa ide pod pokroviteljstvom Saveza elektronskih sportova, Jadrije e-sports federacije. To će biti najveći regionalni turnir u Apexu. Mi očekujemo između 150 i 200 ekipa, tako da sam siguran da će to sve da i na kraju ispane odlično. Organizator ste ujedno i evropskog prvenstva u PES-u, je li tako? Pa to je možda i kruna ove naše dosadašnje karijere. E-futbal, evropsko prvenstvo, u Crnoj Gori u avgustu bi trebalo dođu 44 države Evrope. Još uvijek razmišljamo o lokaciji, da li će to biti Primorje ili centralni dio ili možda ipak sjever, gdje bi našim gostima bilo i najljepše. Sem toga dolaze 44 predsjednika Evropske federacije, gosti će nam biti i predsjednici i board direktora Svjetske federacije, predsjednik e-sport Amerike, tako da mislim da će to i za cijelu Crnu Goru, za turizam, za ekonomiju biti značajan događaj. Sem toga, događaj će se prenositi na TV kanalima, portalima i isti taj događaj će ići regionalno na svim televizijama. Sem toga, u planu je da se da čisti signal svim ostalim federacijama, tako da će oni imati pravo da je prenose u svojim državama. Tako da mislim da sigurno možemo odraditi dobar marketing za Crnu Goru. Malo nije lako organizovati takvo prvenstvo, to iziskuje, siguran sam, i velike financijske obaveze. Kako se u tom dijelu snalazite? Pa, evo, uveliko smo u potražnji za partnerima i sponzorima. Malo je to problem na nivou Crne Gore. Gaming se razvija u svijetu zadnjih nekoliko godina, ali jednostavno ovdje mimo par naših partnera imamo slab sluh za to, ali realno mi tražimo većinu partnera van Crne Gore, koji imaju tržište ili makar ta Adria federacije ili Evropska federacija, jer to je realno tržište Crne Gore. Možemo mi se ljutim i ne ljutimo, 600.000 stanovništva, veoma malo za bilo kakvu reklamu, a kad vi nekom ponudite Adria region ili ponudite cijelo evropsko tržište, to je već nešto što je primamljivo svim jakim sponzorima i partnerima. Ajde, ja sam siguran da ne dijelimo isto mišljenje, ali kada je krenula COVID pandemija, tada se makar putem televizije proširila od ekspanzija gaminga. Unazad se naravno upražnjava u Crnoj Gori, ali jednostavno medijski nije bilo ispraćeno kao što je sad. Kakva je budućnost ovoga u Crnoj Gori i možemo li računati da ćemo i mi iznjedriti neke od velikih svjetskih gejmera? Pa, slažem se ja s tobom da je u Crnoj Gori se desila bukvalno revolucija u gamingu. Vi ste imali bukvalno pandemiju, niko nije izlazio, ništa se nije dešavalo i onda je gaming počeo na sva vrata kuca, jedna televizija, druga, svi portali, svi su pisali o gamingu, ne samo u Crnoj Gori, već na svjetskom nivou, i gaming industrija do tada dovoljno jaka u tom trenutku, i od filmske i muzičke zajedno, za dvije godine je 30 puta poraslo odnosu na filmsku i muzičku, a sad imamo stranu gdje je sport industrija s jedne strane jednake čini cijele sportske industrije s druge strane, tako da je pandemija sigurno pozitivno uticala na gaming. Što se tiče gaming u Crnoj Gori, mi već sad imamo neke svjetske poznate gamere. Ja ću uvijek spomenuti Pavla Boškovića Mejdena, koji je naš najbolji ambasador u cijelom svijetu, koji je već 3 godine profesionalno igra Counter na najvećem nivou. Sem toga imamo dobre ekipe u PUBG Mobile, u Clash Royale, naravno spomenut ću možda jedan od najboljih crnogorskih brendova, to je eFootball Budućnost, Kodio, ekipa 11 na 11 koja igra
na evropskom nivou dvije godine za redom Ligu šampioni, dvije godine su top 4 ekipe. Mimo toga imamo i još jedan određeni broj igrača i ekipa koji igraju stvarno. Gaming su u Crnoj Gori razvija dobrim putem, tako da ja mislim da je blistava budućnost pred nama. Radimo mi i sa Fudbalskim savezom i košarkaškim. S Fudbalskim smo i UEFA-om organizovali prošle i preprošle godine kvalifikacije za Euro. Ne treba zaboraviti da je naša reprezentacija na čelu sa Vučetom dvije godine za redom igrala evropsko prvenstvo. S Košarkaškim savezom i FIBA-om smo organizovali kvalifikacije za svjetsko prvenstvo i to je na primjer zanimljivo jer FIBA ima u planu da 2024. godine mod NBA 5x5 ubači za pripremni sport za olimpijske igre, 2028. u planu da to bude olimpijski sport. Koliko je teško izgraditi se u ovom sportu? Kolika su odricanja potrebna da bi neko postao, ajde da kažemo, makar regionalno, ako ne i svjetski poznat gamer? Pa više nisu to odricanja koliko je to pravilan razvoj gamera. Mi to do sada ne u regionu, nego u cijelom svijetu nismo imali. Mi preko naših partnera iz Svjetske federacije, novi program od 2022. godine, pravilan razvoj gamera od njegove 13. do 20. godine, koliko dnevno mora trenirati. Da su usmjeri što treba da radi, kako treba radi. Realno svi vi gaming industriju povezujete samo igranjem igrice i nešto malo pravljenje igrica. To je da kažem možda eto, maksimalno 5% cijele te industrije. Vi imate skinove, dizajn skinova, dizajn mapa, pravljenje staza, komentarisanje, novinare, sudije, znači veliki spektar poslova koji nudi bukvalno svijet gaming i koji ćemo mi da damo mogućnost ljudima da ih u nekoj budućnosti kroz razne obuke obučimo, usmjerimo da oni u osnovnim srednjim školama možda imaju čak i predmete gdje bi oni mogli da se preodrede za jedan dio gaming i onda kroz srednju školu i fakultet kasnije da razviju taj dio gaminga kod sebe. Znači ne mora to biti uvijek profesionalno igranje jer realno to je mnogo teško i profesionalni igrač od 1000 ljudi možda mogu postanu 2 ili 3, ali nudi veliki drugi spektar poslova i siguran sam da je gaming budućnost za cijeli ovaj region. Mi vam zaista želimo mnogo sreće, posebno u evropskom prvenstvu, pa da u ovim finim prostorijama koje ste opremili poređate i neke pehare i da polako krenete da širite galeriju istih. Hvala vam puno. Marija, ja sam čuo da imaju i Counter Strike, podsjetio me na srednjoškolske dane, pa ćemo ostati ovdje nekoliko minuta da odigramo koju igricu, a uskoro se gledamo i sa Filipom Veševićem. Studio,